Turistički klaster Adanskog područja organizovao je Džipijadu 2013, koja je okupila preko 90 učesnika i oko 30 džipova. Cilj organizatora bio je da pokrene masovni turizam ovog prostora, te i Džipijada nije bila predstavljena u takmičarskom smislu, već kao manifestacija koja je, pre svega, svim učesnicima omogućila druženje na stazi dugoj 200 km u predivnom krajoliku Radan planine. Start Džipijade bio je u Caričinom gradu, a završetak u selu Ivanju. Pored obilaska Caričinog grada, učesnici su bili u prilici da posete Sjerinsku banju. Izuzetna mi je čast da sam domaćin, evo tu organizator ovih Džipijade prvi put organizuje i jako mi je drago da je to baš u Sjerinskoj banji. Mislim da će to biti najbolje i najkvalitetnija destinacija u Evropi, ako ne i šire, jer sve na ovakvom kratkom mestu za period od jednog dana ne možete da vidite sigurno. Na putu prema cilju učesnici Džipijade obišli su i Đavolju Varoš. Đavolja Varoš je spomenik prirode prvoga reda po zaštitom države od 59. godine, a vidjet ćete kad dođete kod zemljenih figura, nastala je erozijom tla. Dok voda odnosi materijal, tamo gde su bile stene, kameni veliki, to štiti tu andezitske blokovi, to štiti ovaj površinu ispod i stvaraju se stubovi 3 metra širine, to je od 1,5 pa do 15 metara. Nakon upoznavanja sa fenomenom Đavolje Varoši, džipovi su se uputili ka Prolom banji, a ovogodišnja džipijada završena je u Ivanju u tradicionalnom srpskom stilu, uz hranu, piće i trubače.